Dobar dan, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Sjednica Skupštine na kojoj je poslanici trebalo da se izjasne o predlogu za izglasavanje nepovjerenja vladi još uvijek bez epiloga. Bolnica Meljine problem nedostatka kadra ublažava angažovanjem konsultanata iz drugih ustanova. Obilježena slava crkve Preobraženja Gospodnjeg u Igalu. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore savladala Njemačku na otvaranju seniorskog turnira u Düsseldorfu. Sjutra u južnim predjelima padavine u jutarnjim i prijepodnevnim satima. Vanredna sjednica Skupštine Crne Gore na kojoj su poslanici trebali da se izjasne o predlogu za izglasavanje nepovjerenju vladi Crne Gore još uvijek nije dobila epilog. DPS je podnio inicijativu o nepovjerenju vladi nakon što je premijer Abazović potpisao temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Oni tvrde da je između ostalog i zbog toga doveden u pitanje dalji nastavak procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Umjesto da se iskoristi podrška u parlamentu, umjesto da se deblokiraju institucije, umjesto podrške koja je data bez ikakvog ucjenjivanja i uslovljavanja, umjesto da sa našim evropskim i međunarodnim partnerima učinimo državu Crnu Goru sposobnom i spremnom da do 2025. godine postane članica Evropske unije, ta šansa, nažalost, nije iskorištena. Nije iskorištena zbog toga što očigledno postojale su neke druge teme i neke druge obaveze. Premijer Dritan Abazović rekao je da se o nepovjerenju vladi ne glasa zbog temeljnog ugovora, već zapljene cigareta u Luci Bar. Zapljena koja se desila u Luci Bar ima veze sa građevinskom kompanijom koja se zove Bemax. Ta građevinska kompanija koja se zove Bemax osnovala je M-portal. Ta M-portal nije samo jedan medij, nego je takozvani MNE. M-portal, N-radio i E-televizija. Taj portal je finansiran od strane Bemaxa. To nije ništa sporno. Što je sporno? Sporno je što je po operativnim podacima većina te robe zaplijenjena u Luci Bar vlasništvo Bemaxa. Ili ljudi povezani sa njima. Od tale se finansiraju kampanje i od tada počinje veliki rat sa premijerom koji se zove Dritan Abazović. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović kazao je da bi možda bila Božija pravda da Abazovićeva vlada padne u parlamentu. Jedina legitimna vlada koju Crna Gora u ovom momentu može dobije je vlada koja je proizvod izbornog rezultata na prethodnim izborima. To se odnosilo i na prvu i na drugu, ali računam da su neki školu naučili. Vidite li da ne može protiv narodne volje? Ovo je protiv prirodni blud što ste vi radili sa Demokratskom partijom socijalista ovih 100 dana. Lideri DF-a Andrija Mandić i Slaven Radunović tražili su pauzu sjednice kako bi čelnici stranaka pobjednice izbora 2020. godine iz tri koalicije sjeli za sto i probali da nađu mogućnost da se dogovore. Predsjednica Skupštine dala je pauzu od sat nakon zahtjeva dva poslanička kluba, rekavši da za pauzu postoji i interesovanje premijera. Zaposleni i građani još uvijek čekaju da se riješi problem bolnice Meljine. Zaposleni još uvijek uspijevaju da održe bolnički sistem i pruže građanima potrebne usluge, ali vrlo teško i uz veliki nedostatak kadra koji popunjavaju konsultantima iz drugih ustanova. Direktorica bolnice Olivera Elez kaže da se nadaju da će vlada pokrenuti postupak rješavanja nagomilanih problema, što je početkom mjeseca i obećalo Ministarstvo zdravlja. Bolnica Meljine i dalje ima ogromne probleme, a situaciju dodatno komplikuje i hroničan nedostatak medicinskog kadra. Ipak, zahvaljujući posvećenosti i entuzijazmu zaposlenih, bolnica uspjeva da pruža usluge pacijentima. Još uvijek uspijevamo da održimo bolnički sistem i da pružimo svim građanima potrebne usluge. Vrlo teško, uz veliki nedostatak kadra, popunjavamo sa konsultantima iz drugih ustanova koji pokrivaju radna mjesta koje mi nemamo, osnovnog kadra prvobitnog i koje je u stalnom radnom odnosu. Ovo je uslovno u stalnom radnom odnosu jer mi smo u stečaju, tako da smo mi svi na ugovoru na ograničeno vrijeme, ali jako je malo, znači, tih
tog osoblja koje je ostalo od neke prvobitne postavke bolnice Meljine. Koliko je važno da bolnica opstane, govori broj hitnih intervencija koje su obavljene tokom ljeta. Ovog ljeta smo se i pored velikih problema uspjeli nekako organizovati i održavamo dva krucijalna odelenja za prihvat hitnih stanja, to su interno i hirurgija, i uspjeli smo da održimo, pored svih teškoća, uspjeli smo da održimo i naše porodilište sa ginekologijom. U najvećem broju slučajeva medicinsku pomoć zatražili su turisti. Značajan broj utopljenika koji prilike sedmično 1 do 2 smo imali do sada. I većina akutnog infarkta miokarda koje smo rješavali također su bili ljudi sa strane, odnosno turisti koji su se zatekli u našem gradu. Hirurgija ima naravno povećan broj povreda kao i svakog ljeta i saobraćajnih udesa, ali za sada smo uspijevali da sve pacijente zbrinemo. Trenutno bolnica ima oko 160 zaposlenih po ugovoru u stečaju, a uz to još najmanje 30 ljudi koji rade kao ispomoć, kazala je Eles. Ona ističe da ima informaciju da država radi na obezbjeđivanju nedostajućih 100.000 eura koliko im je potrebno za normalno funkcionisanje na mjesečnom nivou. Brza vožnja, neprilagođavanje uslovima puta i nepoštovanje saobraćajnih pravila razlog su svakodnevnog crnog bilansa na putevima u našoj državi. Da li je to alarm da nešto pod hitno treba mijenjati u saobraćajnom zakonu? Crna hronika je ispunjena poraznom statistikom o broju poginulih i stradalih na našim putevima, promilima alkohola u krvi vozača kao i upotrebi opijata, pali crveno svjetlo da se pod hitno treba reagovati promjenom i primjenom zakona. Moram da kažem da smo mi u našoj državi Crnoj Gori na posljednjem mjestu u Europi po bezbjednosti saobraćaja. Ne znam da li vam poznat podatak da samo 5 država podržavaju našu vozačku dozvolu, zato što naš način pristupu samih obuke i edukacije vozača i ostalih nije baš na nekom zavidnom nivou. Evo recimo, ako imamo podatak da se u Norveškoj i Švedskoj na 100.000 stanovnika godišnje pogine 2,6, kod nas je 15, to je katastrofa. Kod nas ne postoji termin mladi vozač, a šta to u stvari znači u praksi? On kad položi vozački ispit, prepusti na sam sebi, nema nikakvih sankcija, koje podrazumijevaju kod drugih zemalja u Europi da ne može da vozi od 10 ujutru do 5, alkohol u krvi 0,0, znači alkohola nema, može voziti automobile sa snagom od 80 kW, znači nekim moćnim, za naredne 2 godine. On je praćen i ukoliko dođe do nekih sankcija, on je sankcionisan da ponovo mora da polaže taj vozački ispit. Naš sagovornik tvrdi da nije bitan broj napisanih kazni, nego upravo suprotno. Imamo neku statistiku, bilo je, vladamo se koliko je napisano prekršajnih prijava i tako dalje, ne bavimo se koliko je njih naplaćeno. Mnogo je novih vozila koje ulaze u saobraćaj i koja dodatno unose i nove probleme. Na prvom mjestu to su električni trotineti, za koje naš zakon još nije definisao pravila ponašanja u saobraćaju. On je ozbiljan učesnik u saobraćaju, on se kreće 25 km na sat, to je 9 metara u sekundi, morate priznati to brzo. Da što manje se kreće kolovozom koji je prvenstveno namijenjen za kretanje vozila. Ovo je posebna kategorija vozila, znači može se kretati biciklističkim stazama, trotoarem i tako dalje, ali pod uslovom da ne prelazi brzinu već od 25 km. Podsjećamo, vozači električnih trotineta tretiraju kao ozbiljne učesnike u saobraćaju koji uz poštovanje svih propisa koji će važiti za njih, morali bi proći i posebnu edukaciju za učesnike u saobraćaju. U Herceg-Novom trenutno boravi 30.391 gost, što je za 1% manje od ukupnog broja prijavljenih gostiju na isti dan 2021. godine, saopšteno je iz Gradske turističke organizacije. Od ukupnog broja gostiju 29.557 su stranci i 834 domaća. Najviše gostiju je u privatnom smještaju 22.173, dok ih je u hotelima 8.133.
Nedavno su iz turističke organizacije Herceg Novi saopštili za radio televiziju Herceg Novi da je najveći broj gostiju iz regiona Srbije i Bosne i Hercegovine, zatim iz Rusije, Austrije, Mađarske, Poljske, Velike Britanije i Amerike. Između 50 i 70% je više gostiju sa zapadnog tržišta nego prošle godine. Hotelski kapaciteti ove sezone dobro posluju, što potvrđuje podatak da je popunjenost bolja za 40% nego prethodne godine. Dobre su najave i za postsezonu. Nakon ljetne pauze sa radom počinje dnevni centar za djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju Herceg Novi. Prvi radni dan biće ponedjeljak 22. avgusta, a za korisnike usluga i njihove roditelje obezbeđen je i besplatan boravak na Ivanovim koritima u smjeni od 22. do 28. avgusta. Danas je proslavljena slava crkve Svetog Preobraženja u Igalu uz prisustvo sveštenstva visokih zvaničnika opštine i brojnih vjernika. Predsjednik opštine potvrdio je dolazak patrijarha u naš grad 27. avgusta. 19. avgust, crveno slovo u crkvenom kalendaru i slava crkve Svetog Preobraženja u Igalu. Među brojnim prisutnim zvaničnicima i sugrađanima bio je i predsjednik opštine. Veliki praznik za eparhiju Zahumsko-Hercegovačku i uvijek se ovog dana veliki broj vjernika okuplja na ovom mjestu, što me svakako raduje da se nastavlja ta tradicija i da je Igalo, odnosno crkva Svetog Preobraženja, posebno u ovom periodu koji je iza nas doživjela jedan određeni preporod, jer se ovdje zaista puno toga uradilo i zahvaljujući našem novom svešteniku, ocu Stefanu, koji je zaista vrednostno radio sve ovo vrijeme kako bi se ovaj prostor dodatno oplemenio. Danas je slava grada Trebinja i to je povod da predsjednik opštine sa delegacijom posjeti ovaj grad. Nakon svete liturgije koja će se danas održati ovdje, ja ću posjetiti naš bratski grad Trebinje koji danas slavi svoju gradsku slavu, tako da će biti tamo jedan zaista lijep program povodom ovog velikog praznika. Velika organizaciona obaveza, ali i čast i zadovoljstvo jeste i priprema za dolazak patrijarha u Herceg Novi. To je jedan veliki dan. Evo, želim ovom prilikom i da najavim, dakle, novi termin dolaska njegove svetosti. Dakle, 27. augusta njegova svetost patrijarh Porfirije dolazi u zvaničnu posjetu Herceg Novom. Još jednom podsjećamo da je novi termin dolaska patrijarha 27. augusta i da će u Herceg Novom boraviti 3 dana. Dobrotvornim koncertom sinoć je na punoj kanli kuli započeo projekat obnove crkve Svetog Đorđa na Toploj. Riječ je o još jednom programu 9. trga od Ćirilice, koji je na drevnoj novskoj kuli okupio ljude dobre volje, spremne da daruju i pomognu obnovu hrama i izvođače koji su uveče ispunili pjesmom i igrom. Na najljepši način, spletom muzike, poezije i igre, počeo je projekat kojim je planirana obnova hrama Svetog Đorđa na Toploj, izgrađenog u 17. vijeku. Govoreći o ovom velikom poduhvatu, krstonosni protojerej Obren Jovanović, arhijerejski namjesnik Herceg Novski, podsjetio je na riječi mitropolita Amfilohija, koji je zapisao da je smisao hrama u suštini istovjetan sa smislom čovjeka i svijeta. On je tako reći ikona čovjeka i svijeta. Hram ima za cilj da onima koji se u njemu i oko njega sabiraju, koji ga gledaju, otkriva i projavljuje nevidljivoga, da smjesti u sebi i sobom posvjedoči nesmjestivoga. Zato kada se hram gradi, u njega se kroz prigodan materijal na prirodan način ugrađuje čitav svijet u njega. Gradnja se vrši po čovjekovoj mjeri, ali tako kako bi istovremeno svojom ikoničošću obuhvatio beskrajnu stvarnost. Istakao je da je na sadašnjem ikonostasu sačuvan dio prvobitnih ikona postavljenih prilikom prvog ukrašavanja hrama. Kao i crkva, i one čekaju restauraciju kako bi zasijale u punom sjaju svojom svjetlošću i duhovnošću. U toku 18. vijeka hram je pretrpio izvjesna oštećenja uzet klizišta, a potom je uslijedila i njegova rekonstrukcija. Ta obnova hrama u izuzetno teško vrijeme pokazuje izražen osjećaj za svetinje koji novski narod njeguje do danas.
U programu je učestvovao veliki broj umjetnika. Večeras od 20 i 30 časova u okviru Trga od Ćirilice je program Gospod blagi zove sve, veče stare bogomoljačke pjesme. Učestvuju gosti iz Pirota, Kruševca, Beograda i domaćini iz Herceg Novog. Novljanin Aleksandar Bubanja i gitarista iz Turske Cenk Erdogan nastupili su sinoć na Trgu od muzike u okviru Guitar Art Summer Festivala. Koncerti ova dva umjetnika oduševili su brojnu publiku. Koncertom profesora gitare u Hercegnovskoj muzičkoj školi Aleksandra Bubanje nastavljeno je ovogodišnje 16. izdanje Guitar Art Festivala. Novljanin, koji je redovni učesnik manifestacije od njenog početka, oduševljen je prijemom publike. Pred ovakvom publikom nastupati u svom rodnom gradu gdje radim, gdje ljudi me vole tu, znači, to je nevjerojatan osjećaj. Jednostavno, ne bih mogao ovdje, ovo nigdje drugo da doživim. Ovakvu energiju, ovakav lijepi trg, znači na kom se održavaju ovi nastupi, ovo je stvarno jednostavno neka nevjerojatna energija. U drugom dijelu večeri nastupio je gost iz Turske, umjetnik Cenk Erdogan. Osim odličnog prijema publike i uspješne organizacije festivala, istaknuti gitarista naglašava važnost saradnje na polju kulture između Turske i Crne Gore. Kada pogledate istoriju festivala širom svijeta, nema sličnog festivala koji traje 16 godina. Neki festivali traju, na primjer, 5, pa ih otkažu ili izgube suštinu. Ali ovdje u turističkom mjestu iznenađen sam sa koliko pažnje publika prati koncerte, kao da se dešava u koncertnoj dvorani. Zato sam stekao utisak da publika ovdje zaista pokazuje velike interesovanje za umjetničku muziku. Turski institut Yunus Emre iz Podgorice podržao je nastup gitariste Cenka Erdogana na festivalu, što je još jedna potvrda odlične saradnje sa ustanovama kulture u Crnoj Gori. Mi kao institut u Crnoj Gori imamo dobru saradnju sa lokalnim ustanovama ovdje u Herceg Novom, posebno sa javnom ustanovom kulture Herceg Fest. Svake godine smo prisutni na festivalima koje organizuju Herceg Novom i to nam je zaista bitno. Želim da naglasim da su odnosi između Crne Gore i Turske odlični i pruža nam dodatnu mogućnost da se saradnja na polju kulture unapređuje. U okviru festivala Guitar Art Summer Fest slijedi veče španske i portugalske muzike. Na Trgu od muzike ispred muzičke škole od 21 čas nastupit će Tamara Jokić i Dušan Popović Lipovac. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore savladala je Njemačku na startu turnira u Düsseldorfu rezultatom 12:7. Naša selekcija u drugom kolu igra protiv Španije. Turnir u Düsseldorfu posljednja je provjera za evropsko prvenstvo u Splitu, koje se igra krajem avgusta. Seniorska vaterpolo reprezentacija Crne Gore ostvarila je pobjedu na startu turnira u Düsseldorfu. Crnogorski vaterpolisti savladali su selekciju Njemačke rezultatom 12:7. Najefikasniji u našem timu bio je Averka, koji je postigao 4 pogotka. Mršić je upisao 3, Dušan Matković 2, dok su po pogodak postigli Perković i Spajić. Jako bitan moment priprema za nas. Odigrali smo danas meč protiv reprezentacije Njemačke, koji nam mnogo znači, da vidimo gdje smo u ovom momentu i šta treba da popravimo pred ono što predstoji. Upisali smo pobjedu, možemo biti zadovoljni načinom na koji smo igrali i krajnjim ishodom. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u drugom kolu sastaje se sa Španijom. Izabranicima selektora Vladimira Gojkovića, turnir u Düsseldorfu posljednja je priprema pred evropsko prvenstvo u Splitu, koje će se održati krajem avgusta i početkom septembra. U organizaciji Sportskog rekreativnog društva Veterani Karača u subotu se na Karači igra prijateljski susret veterana Herceg Novog i Podgorice. Utakmica se igra povodom jubileja, 17 godina rada i postojanja košarkaškog kluba Karača iz Herceg Novog. 26. juni 2005. godine mi smo se prvi put sastali i osnovali klub Veterane Karače prije 17 godina. I došli smo na ideju da odigramo utakmicu sa Montenegro veteranima iz Podgorice radi toga što smo prije 17 godina s njima to odigrali. Ogurlić se osvrnuo i na prvi susret ove dvije ekipe, koji se odigrao 2005. godine. Prije 17 godina
pobjedili su, kako se zove, veterani iz Podgorice, Montenegro veterani. Oni su bili jači, pobjeđivali su nas. To su sve igrači koji su nekad značili i crnogorskoj i jugoslovenskoj košarci. Važno je da ovo 17 godina, od kako postojimo i mi i oni, mi smo ostali prijatelji i sportski prijatelji sve do dan danas. Utakmica veterana Karača i Podgorice igra se u subotu na Karači sa početkom u 19:30. Sutra promjenjivo oblačno, mjestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U južnim predjelima padavine se očekuju u jutarnjim i prije podnevnim satima, u drugom dijelu dana uglavnom bez padavina, povremeno sa sunčanim intervalima. Uslijed jake nestabilnosti, lokalno su moguće vremenske nepogode. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 23, najviša dnevna od 21 do 32 stepena. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Sjednica Skupštine na kojoj je poslanici trebalo da se izjasne o predlogu za izglasavanje nepovjerenja vladi još uvijek bez epiloga. Bolnica Meljine problem nedostatka kadra ublažava angažovanjem konsultanata iz drugih ustanova. Obilježena slava crkve Preobraženja Gospodnjeg u Igalu. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore savladala Njemačku na otvaranju seniorskog turnira u Düsseldorfu. Sutra u južnim predjelima padavine u jutarnjim i prije podnevnim satima. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Mori zaleđe, koju uređuje koleginica Slađana Rašo. Želimo vam prijatan ostatak dana.